U Bačkoj Palanci održana je Rolerijada 2011. organizaciji Centra za afirmaciju sporta i turizma iz Bačke Palanke. Ove godine je Rolerijada privukla rekordan broj učesnika, čak 98. Takmičenje se odvijalo u tri kategorije, u vožnji kasterborda, vožnji rolera za decu od 5 do 10 godina i za one najstarije uzrasta od 11 do 15 godina. Organizator ovogodišnje Rolerijade bio je Centar za afirmaciju sporta i turizma uz pomoć opštine Bačka Palanka, a sve se odvijalo u sklopu projekta Sport za sve. Nadmetanje roleraša pratio je veliki broj gledalaca, pre svega roditelja koji su uživali u veštinama malih roleraša. U realizaciji Rolerijade učestvuje i profesor fizičkog vaspitanja u osnovnoj školi Vuk Karadžić Vasa Mudrić, a instruktor je bila Nina Mocko. U nadmetanju najveštijih vozača kasterborda takmičilo se 24 dece. Kod devojčica je prva bila Ivana Andrić, drugo mesto pripalo je Anđeli Rajović, a treća je bila Milica Knežević. Kod dečaka je najspretniji u vožnji kasterborda bio Ilija Knežević. Lazar Vekić je bio drugi, dok je Predrag Kožuha bio treće plasirani. Najveća konkurencija je bila kod roleraša uzrasta od 5 do 10 godina. Među njih 56, najspretnija je kod devojčica bila Vera Vasić, Anđela Rajović je bila druga, dok je Milica Crtić završila kao treće plasirana. Kod dečaka najveštiji vožnji rolera bio Boris Knežević, a iza njega su ostali Miloš Kovačević i Darko Popadić. Kod najstarijih roleraša u konkurenciji bilo 18 dečaka i devojčica uzrasta od 11 do 15 godina. Prvo mesto u ovoj konkurenciji osvojila je Jelena Antonić, druga je bila Jelena Petrić, dok je Marija Grubiša bila treća. Kod dečaka je prvo mesto pripalo Milanu Stevanoviću, drugi je bio Vukašin Mačeta, dok je Saša Peulić bio treći. Darko Božović iz Centra za afirmaciju sporta i turizma u Bačkoj Palanci rekao je da je prezadovoljan sa organizacijom ovogodišnje Rolerijade. Ono što ga posebno raduje to je da su oborili rekord po broju učesnika i da je najvažnije da su Palančanima predstavili novi sport, a to je kasterbord, koji predstavlja novu zanimaciju za mališane u Bačkoj Palanci. Publika je bila oduševljena veštinama koje su prikazali učesnici Rolerijade u Bačkoj Palanci, a iduće godine očekuje još veći broj učesnika iz cele Vojvodine. A treba napomenuti da svako dete dobilo po neki poklon, a najbolji su dobili diplome i medalje.